Ditën e premë në salën e madhe të kuvendit komunal, u mbaj konventa zgjedhore e socialdemokratve të Malit të Zi në Ulqin. Pas qarjes së Parti Socialdemokrate, në dy pjesë, krahu i Ivan Brajovic dhe i disa ish zyrtarve të lartë të kësaj partie, formuan subjektin e ri politik, socialdemokratët. Kjo ndarje ndodhi edhe në Ulqin dhe partia si pasoj ndodhet në fazën e ndërtimit të strukturave të reja. Në konvent, përveç delegatve, ishin të pranishëm edhe mjaft simpatizant dhe mysafir nga partitë tjera që veprojnë në skenën politike të Ulqinit. Fjalën hyrse mbajti ushtruesi i detyrës së kryetarit të Këshillit Komunal të Socialdemokratëve në Ulqin, Selim Resulbegovic, i cili përshëndeti dhe falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen e tyre në këtë ngjarje të rëndësishme për partinë. Socialdemokrati Crne Gore je politička organizacija čiji je cilj stvaranje društva i države pravo slobodnih i pred zakonom jednakih građana, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost. Socialdemokrate Crne Gore su iskreni sledbenici Crne Gore kao nezavisne i međunarodno pravne i priznate države, u kojoj su zaštićena sva ljudska i manjinska prava građana i koja bez ikakve rezerve je posvećena euroatlantskim integracijama. Integracioni procesi podrazumijevaju istovremeno i sveobuhvatnu reformu društvenog sistema, što dalje vodi ekonomskim integracijama na kojima se temelji Evropska unija. Za socijaldemokrate Crne Gore također je prioritet izgradnja sekularne države sa neprikosnovenom vladavinom prava u kojoj je svako jednak pred svim njenim zakonima, ali jednako odgovoran za njen opstanak i razvoj. U najkraćem, socijaldemokrate Crne Gore je demokratska politička organizacija slobodnih, ravnopravnih članova koji djeluju radi ostvarivanja sljedećih ciljeva. Poštovanje dostojanstva, prava i slobode čovjeka nezavisno od njegove nacionalne i vjerske pripadnosti, pola, sekularne orijentacije, socijalnog statusa, političkog uverenja i drugih posebnosti. Očuvanje i jačanje državnog identiteta. Vladavina prava, odnosno ostvarivanje demokratskog i pravnog poretka u državi. Socijalna pravda, odnosno razvoj pravednog i solidarnog društva. Afirmacija rodne ravnopravnosti. Ostvarivanje agresivnog ekonomskog razvoja uz poštovanje i afirmaciju principa slobodne konkurencije i adekvatnoj valorizaciji svojih potencijala uz obazriv održivi razvoj, vodeći računa da samo mala zemlja sa mnoštvom komparativnih prednosti, koja nam je ovako amanet za budućnost i buduće generacije. Iako je bilo dosta poteškoća u postupku registrovanja naše partije, koje su nažalost dolazile od strane naših bivših partijskih drugova, mi smo i za ovako kratko vrijeme uspjeli da u potpunosti organizujemo našu partiju i istovremeno omasovimo do nivoa, a i više od toga, koji trenutno je i vidljiv i prisutan. I na kraju, moramo se pohvaliti jednom činjenicom, da su većina mladih socijaldemokrata sa nama, koji predstavljaju kako sadašnjost, tako i budućnost naše partije. Hvala vam. Të pranishmi gjithashtu i përshëndetën edhe përfaqësuesit e partive të tjera, të cilët uruan punë të mbarë në realizimin e programit politik dhe bashkëpunim të frytshëm në të mirë të Ulqinit. Në fund, fjalën e mori dhe kryetari i kësaj partie, Ivan Brajovic, i cili në fjalën e vetë tha se socialdemokratët i karakterizon një dhoj tjetër i të bërit politik, ku mbështetja votuesve nuk do të arrihet me demagogji dhe populizëm, por vetëm me fuqinë argumenteve. Poštovane dame i gospodo, drugarice i drugovi socijaldemokrate, dragi prijatelji, izuzetno mi je zadovoljstvo i ponosan sam što učestvujem u radu ovako posjećene konvencije socijaldemokrata Ulcinja. Posebno želim da se zahvalim našim gostima, neću ih poimenično svima se zahvaljivati zato što da ne napravim nikakvu grešku, ali je to jedan pravi pokazatelj da i oni prepoznaju u socijaldemokratama Crne Gore nekoga ko će sigurno biti jedna kvalitetna snaga, politička snaga u Crnoj Gori. Posebno mi je važno da im poručim da sa socijaldemokratama će uvijek znati na čemu su. I naši saradnici s kojima koaliramo u vlasti, kao i naši konkurenti u političkom prostoru Crne Gore.
To kažem zato što mislim da socijaldemokrate Crne Gore baštine sve ono najbolje što čini jednu modernu partiju evropske ljevice. Zato smo se i osnovali, što smo smatrali da je došlo do zastoja u razvoju socijaldemokratske ideje i pravog načina promovisanja socijaldemokratskih vrijednosti. Zato što smo mislili da treba unijeti nešto novo, modernije u politici, jer takva politika može i da kreira novu i modernu Crnu Goru. Što je to danas moderna ljevica socijaldemokratska? To smo mi, partija koja ne želi da se bavi populizmom i demagogijom. To smo mi koji ne želimo da vrijeđamo i da se bavimo etiketiranjem. Mi želimo da s uvažavanjem polemišemo sa svim našim političkim konkurentima. I želimo da snagom naših argumenata obezbijedimo glas za socijaldemokrate, obezbijedimo podršku i obezbijedimo i glas građana Ulcinja u ovakvom mnoštvu ponuda koje oni imaju na političkoj sceni Ulcinja. Ima partija koje sebe smatraju socijaldemokratskim. I naravno, to je dobro. Ja bih volio da je čitav parlament u Crnoj Gori socijaldemokratski. Samo sam siguran da onim što smo mi radili u prošlih 25 godina i onim što ćemo raditi, mi pokazujemo da nam najviše priliči da nosimo to ime socijaldemokrate. Neki su pokušali da ga ospore i da nas uspore na tom putu. Moram da kažem, tih 3-4 mjeseca nije dalo po njih nikakav rezultat. Dalo je po nas, učinili su nas jačim, ambicioznijim, odgovornijim, energičnijim i angažovanijim. Ja danas zaista s ponosom mogu da kažem da sam trenutno u tom nekom narednom periodu na čelu jednog takvog skupa ljudi koji zaista ima želju da pokaže da je spreman da preuzme odgovornost za kreiranje politike i da ovo što imamo danas ovdje jednog pored drugog i selima i Ćakija pokazuje da imamo iskustvo i smirenost i da imamo i mladost, inicijativnost i ambiciju. Samo kad napravite pravi balans, onda možete da imate pravu snagu i pravi politički proizvod i pravu političku ponudu. Ja zato često na ovim skupovima želim posebno da se obratim mladim ljudima koji su članovi socijaldemokrata. Zato što mi je puno srce kad vidim njihov broj, njihovu angažovanost, njihovo znanje. I moramo još više da se trudimo da njihovu ambiciju i inovativnost probudimo. Zato s puno prava mogu da kažem, oni nisu budućnost socijaldemokrata, oni su i sadašnjost socijaldemokrata. Zato, poštovani prijatelji, draga moja gospodo Ulcinjska, a pogotovo dragi moji socijaldemokrate, ja želim da vam kažem samo jedno. I ovako sjajna konvencija je uvod u jedan pravi praznik socijaldemokratije, koji nas očekuje 31. januara na našem prvom kongresu. To neće, ja vam obećavam, biti kongres na kome će se glasati po naređenju, nego će biti kongres na kome ćete glasati po svom stavu i po ubjeđenju. I siguran sam da će i taj kongres pokazati zašto socijaldemokrate imaju pravo da očekuju da u značajnoj mjeri budu prvi izbor građana Crne Gore. U to ime, ja vam želim sve najbolje u 2016. godini, želim novoizabranim delegatima i kandidatima za članove glavnog odbora svaku sreću, želim vam svu ličnu i porodičnu sreću i posebno ovom prilikom želim vam političku sreću u 2016. Zato što sam siguran da će svaki naš angažman kao socijaldemokrata biti na dobrobiti Ulcinja i na dobrobiti naše jedine Crne Gore. Živjeli, hvala. Në konvent u zgjodhën delegatët për kongresin e parë të kësaj partie, i cili do të mbahet me 31 janar, kandidatët nga Ulqini për këshillin qendror të kësaj partie, si dhe kryetari në këshillit komunal në Ulqin, post të cilin do të mbajë ekonomisti diplomuar Qazim Hoxhiq.